Ovim sastankom su prvenstveno afirmisane Banja Luka i Republika Srpska, jer su stavljene na mapu političkog dijaloga u regionu, rekao je ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine. Osnovni moto sastanka je bolja povezanost za bolji život u regionu, a najviše se razgovaralo o infrastrukturnoj i digitalnoj povezanosti, ali i rješavanju bezbjednostnih problema. I povezanosti svih učesnica procesa u zajedničkom rješavanju onih najtežih problema koje svi imamo, poput organizovanog kriminala, migracija, borbe protiv terorizma i sl. Na sastanku je bio i srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Banja Luka polako postaje mjesto gdje se odvijaju ozbiljne diplomatske aktivnosti i mislim da je to jako velika promocija i Banja Luke i Republike Srpske. I to smatra važnim. Za Bosnu i Hercegovinu ovaj proces je jako važan zato što govori o regiji, zato što je razvijen unutar regije, a ne po zahtjevu Brisela ili bilo koga drugog. Kao što je ranije i najavljeno, sastanku nije prisustvovao ministar inostranih poslova samoproglašenog Kosova Bedžet Pacoli. Igor Crnadak je ponovio da je Pacoli bio pozvan na osnovu sporazuma Beograda i Prištine o regionalnom učestvovanju. Saslušajte pažljivo i prenesite precizno. Ako neko demantuje, ja ću se povući. Beograd i Priština imaju sporazum o regionalnoj zastupljenosti, o regionalnom učestvovanju na regionalnim događajima. Na osnovu tog sporazuma 2014. godine na samitu SECEP-a u Bukureštu donesena je odluka da Kosovo učestvuje, dakle ne kao država nego da bude učesnik dok je takav status. Učešće samoproglašenog Kosova, kaže Crnadak, omogućio je upravo Savez nezavisnih socijaldemokrata. Da Kosovo učestvuje u okviru SECEP-a, glasali su i tu odluku donijeli ljude iz SNSD-a. Pogledajte ko je sjedio u savjetu ministara 2014. kada je ta odluka donesena. I na kraju još jedna važna stvar, na ovakvim događajima ne postoji mogućnost selektivnog pozivanja ili nepozivanja. A to što se Dodiku ne sviđa, što mi ovdje pravimo velike događaje u kojima nema njega, to je druga stvar. Ja tu ne mogu pomoći. Na kraju krajeva čuli ste da je to njegov veliki drugar, da se od 2002. godine druže i poznaju. U okviru predsjedavanja Bosne i Hercegovine procesom za saradnju u regionu bit će organizovana i parlamentarna konferencija Poslovni forum kao i škola za mlade diplomate.